Čestitamo na ovom vašem činu okupljanja i druženja demobilisanih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine i preporučujem da ovo radite redovno, da se istina o vašoj borbi i žrtvi koju ste podnijeli i učinili na svoju domovinu prenosi na pokoljenja koja dolaze i da se nikada ne zaboravi. Pozivam vas da se jednom fatihom sjetimo najboljih sinova naše Bosne, naših šehida, kogovda, ridan lillahi l-fatih.